Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite Infoblok i u Eko televizije. Ja sam Boris Šuman, a ovo su Vesti dana. Tržište poljoprivrednih kredita u Srbiji je nerazvijeno u odnosu na zemlje regiona i Evropsku uniju i to zbog nesigurnosti kod potencijalnih klijenata i banaka. Učitelji u 172 zemlje sveta proslavljaju svoj dan. U Srbiji je glavni problem višak zaposlenih u prosveti. Nakon 50 godina divlja deponija u naselju Novi Žednik je očišćena. Grad za ovu namenu izdvojio 100.000 dinara. Koncert Indeksa i prijatelja sinoć u hali sportova okupio preko 3.000 Subotičana. Tržište poljoprivrednih kredita u Srbiji je nerazvijeno u odnosu na zemlje regiona i Evropsku uniju i to zbog nesigurnosti kod potencijalnih klijenata i banaka. Za ovakve kredite interesovanja ima, a povećan je i broj odobrenih kredita otkako je Ministarstvo poljoprivrede počelo da subvencioniše kamate. U ovoj godini na ovaj način je poljoprivrednicima odobreno 26 miliona evra kredita. Nikola Cvijanov, poljoprivrednik sa Bikova, ovim poslom bavi se od osnovne škole. Trenutno obrađuje 60 jutara zemlje, a za te potrebe uzeo je kredit ProKredit banke za kupovinu traktora na 5 godina u iznosu od preko 20.000 evra. Nikola je bio iznenađen kada mu je u junu banka podigla kamatu. Kredit je bio u evrima i onda to je bio dogovor u početku, znači oko evrima, to je to, znači od prve do zadnje rate, kako je dogovoreno, znači spisak ima rata, znači kolike su rate. Na osnovu čega bi mogli da, pošto u evrima, da se povećava kamata. Pitam šta je razlog, kao svjetska ekonomska kriza. U roku od 5 dana nismo dobili odgovor zašto je Nikoli povećana kamata. Po pitanju srpskog tržišta kredita za poljoprivredu, u Agrobanci kažu da se najčešće koriste kratkoročni krediti, dok je kod dugoročnih situacija postala bolja, otkako Ministarstvo poljoprivrede subvencioniše kamate, čime su one smanjene sa maksimalnih 15 na minimalnih 5% u zavisnosti od banke do banke. Mislim da je tržište kredita nerazvijeno u odnosu na zemlje iz okruženja i na zemlje Evropske unije, ali ne iz razloga što ne postoji interesovanje, jer ja čak mislim da naprotiv vlada veliko interesovanje. Međutim, što je problem ne samo kod kredita u poljoprivredi, nego uopšte veliki je rizik i nisu razvijeni metodi, odnosno metodologije na koji način da se zaštiti i korisnik pre svega i banka. U ovoj godini je oko 4.600 poljoprivrednika preuzelo skoro 26 miliona evra kredita. Dugoročni krediti se najčešće podižu radi kupovine mehanizacije, ali i za izgradnju skladišnih prostorija i drugih objekata, dok se kratkoročni krediti, prema podacima ministarstva, najčešće koriste za nabavku đubriva, semena i plaćanje radova na njivama. Ova godina bila je povoljna za proizvodnju suncokreta, posebno u periodu dozrevanja i žetve, izjavio je za Radio Televiziju Vojvodine Vladimir Miklić, stručnjak u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu. U ovom trenutku žetva suncokreta je blizu završetka. Po podacima prerađivača, kvalitet suncokreta u smislu vlage, čistoće i sadržaja ulja bio je dobar, rekao je Miklić i dodao da je zasejana površina u Srbiji iznosila oko 140 do 150 hiljada hektara. Procena prinosa je oko 2,3 tone po hektaru i očekuje se da će prerađivači otkupiti oko 330 hiljada tona suncokreta, što će podmiriti potrebe Srbije, istakao je Miklić. Učitelji u 172 zemlje sveta danas proslavljaju svoj dan. Ovaj praznik koji je prihvaćen od strane Ujedinjenih nacija i UNESCO-a 1993. godine ima za cilj da upozori donosioce odluka na brojna data, ali ne i ispunjena obećanja kao i na ugrožene milenijumske ciljeve. U svetu je oko 100 miliona nastavnog kadra u deficitu, dok je u našoj zemlji potpuno obrnuta situacija, pa prema nekim procenama ima 11.000 viška zaposlenih u prosveti. U Subotici taj broj iznosi 150. Ana Vukičević radi kao učiteljica u osnovnoj školi Majšanski put, izvela je 8 generacija prvaka, sada je počela 9. generaciju, a ako se produži starosna granica po kojoj žene idu u penziju, izvešće i 10. generaciju đaka prvaka. Velika je prednost raditi sa decom, da nije lepo i da nije humano, verovatno ne bi radila ovakav dugi niz godina, jer najveća je sreća, recimo, dečiji osmeh, ili ja trenutno imam prvi razred i kada vam oni prilaze i znači da vas oni vole, to je velika, velika radost za mene.
U Nezavisnom sindikatu prosvetnih radnika Vojvodine kažu da su najveći problemi sa kojima se danas suočavaju prosvetni radnici odnose na višak zaposlenih kao i nedovoljnu konsultaciju donosioca odluka sa prosvetnim radnicima. Po njihovim rečima, najveći problem u našoj zemlji predstavlja nedostatak jasne strategije za školovanje kadra u prosveti, tako da danas imamo suficit učitelja razredne nastave, a deficit profesora engleskog jezika, fizike i matematike. Pojedine lokalne samouprave izbjegavaju da finansiraju poslove koje su im dati na poverenje i zanemaruju svoje obaveze koje se odnose na putne troškove, na stručno usavršavanje, na materijalne troškove, nastave, na jubilarne nagrade i neke druge bonuse koji su dobili na poverenje od republičke vlade. I to je problem koji mi imamo ovdje konkretno na nivou lokalne samouprave. Ove godine Svetski dan učitelja obeležava se pod sloganom Ulaganje u učitelje – garancija napretka. Prosvetni radnici su podsjetili da je nepismenost u našoj zemlji od potpisivanja strategije za smanjenje siromaštva 2001. godine smanjena sa 6,5% na 3,5%, ali da je taj broj i dalje tri puta veći od broja nepismenih u zemljama Evropske unije. A prvi dani oktobra rezervisani su i za najmlađe sugrađane i manifestacije posvećene Dečijoj nedelji. U vrtićima i osnovnim školama svakodnevno će biti organizovana razna dešavanja. Dečija nedelja obeležava se tradicionalno ove godine po 56. put. Prva nedelja u oktobru u čitavom svetu pa i kod nas posvećena je deci. Učenici osnovne škole Majšinski put na svoj način sa puno smeha i igre obeležit će Dečiju nedelju. Danas smo otvorili Dečiju nedelju, u utorak je izložba radova i u sredu prvaci crtaju po asfaltu i sade drvo. U četvrtak je sportski dan, a u petak će učenici zamenjivati nastavnike. Beležit ćemo sa priredbom jednom koju smo pripremili i znači mi je, pa kada objasnim, sva deca, to je kao dan, ja bih to rekao kao dan dece. Ova manifestacija treba odraslima da skrene pažnju na dečiji svet, sagledavanje položaja deteta u društvu i veću brigu o zaštiti njihovih prava. Biće pravde na svetu i znanja i lepote, deca će spasiti planetu od mržnje i prostote. Ja mislim da ovaj slogan izražava sve što je potrebno znati, jer su nam deca budućnost i ako u njima sad zasadimo seme ljubavi, onda će to u buduće tako i biti. U svim osnovnim školama i vrtićima u toku ove nedelje svakodnevno se organizuju razna dešavanja. Stariji učenici osnovne škole Majšinski put u holu škole napravili su izložbu hrane i predmeta sa motivima Srbije i Mađarske. U prvoj polovini 2009. godine zabeležen je porast siromaštva, a najugroženija su deca do 14 godina, stariji od 65 godina i nezaposleni. Po podacima Republičkog zavoda za statistiku, 9,2% ljudi je u Srbiji siromašno. Kao ugrožene grupe su definisana deca do 14 godina iz domaćinstava koja mesečno troše 8.289 dinara, stariji od 65 godina, nezaposleni, romska populacija i žene. U Srbiji je broj siromašenih u 2003. godini iznosio 14% stanovništva, dok je u 2007. godini taj broj u skladu sa strategijom za smanjenje siromaštva prepolovljen i smanjen na 6,6%. Danas je potpisan sporazum o saradnji između Gerontološkog centra u Subotici i Doma za stare i nemoćne osobe u Osijeku. Reč je o IPA projektu sa Hrvatskom koji će se realizovati 12 mjeseci, a košta 47.000 evra. Cilj projekta je istraživanje uzroka sve većeg broja mladih obolelih od moždanog udara u Subotici i Osijeku. Cilj samog projekta jeste da utvrdimo zašto na ovom prostoru ima toliko takozvanog, odnosno moždanog udara, što bi naš narod rekao, šloga. Šta su uzroci, zbog čega toliko nastaje, zašto se mlađi ljudi od njega oboljevaju. I nadamo se da ćemo ovo iznijeti na najbolji način kako to možemo i uz sav naš trud i želju da to odradimo na jedan zadovoljavajući način koji će nam osigurati u budućnosti pristup i evropskim projektima i novcima i naravno našoj suradnji koja bi trebala zaživiti u narednom periodu.
Nakon 50 godina divlja deponija u naselju Novi Žednik je očišćena. Proteklih godina građani su na deponiju odlagali šut, građevinski otpad, leševe životinja i plastiku i sav drugi otpad. Za čišćenje deponije grad je izdvojio 100.000 dinara u okviru akcije Očistimo Srbiju. Prostor od 8 hektara površine, pored autoputa E75, pola veka je bio prekriven raznim otpadom. Deponija, koja je bila prekrivena raznim smećem, pored toga što je davala ružnu sliku o naselju, bila je i leglo mogućih zaraza. Pa tu bacaju ovoga, svinje, trkotine, kerove, sve. To sve je bilo zaraženo. Smrdilo je. To je mnogo bilo, to je skoro poravno, to je bilo strašno. Stvara smrad, stvara prljavštinu, stvara sve živo što postoji od prljavštine. Došlo je vrijeme da se nije moglo živjeti više od toga što je to nečišćoća. Međutim, eto sad imamo toga predsjednika našeg sela, on je učinio valjo, jer sada bi trebalo nekako da se baje svake godine to očisti, uredi. Od kada je uvedena poljočuvarska služba u Novom Žedniku, napisano je 98 zapisnika, od kojih 50 se odnosilo na bacanje smeća. U 40 slučajeva bio je poznati počinilac prekršajnog dela. Tamo kad odemo, ovaj opštinski organ za prekršaje, znači sudija za prekršaje, kaže da oni ne znaju kako da ga kazne, da li da ga kazne. Ono uglavnom se završava na nekim minimalnim kaznama, kao što su plaćanje sudskih troškova ili čak ni to. U mesnoj zajednici Novi Žednik kažu da su za nastanak divlje deponije krivi sami meštani, ali i stanovnici okolnih sela. U naselju ima 1000 domaćinstava sa 3000 stanovnika. Pošto ovdje ima 8 hektara stalnog zagađenog prostora koje je jedno ruglo i za samo selo i za okolna sela, pogotovo što se sa autoputa veliki broj prolaznika ili u ovom saobraćaju vidi jedno ruglo koje Žednik ima svake godine u ovom prostoru. Ministarstvo životne sredine i prostornog planiranja za akciju Očistimo Srbiju u Subotici je izdvojilo 5 miliona dinara. Od tog novca će se ukloniti 16 divljih deponija od evidentiranih 54. Svakako će se ovdje postaviti i tabla, tako da se nadamo da će stanovnici ovog naselja znati da cene i ova sredstva i ovaj trud i da više neće stvarati divlje deponije na ovom mjestu. Na prostoru gdje se nekada prostirala divlja deponija bit će postavljene table sa znakom zabranjeno bacanje smeća, kao što je na početku deponije. Meštani zajedno sa nadležnima bi trebalo više pažnje da povedu o tome gdje bacaju smeće i da svoju okolinu održavaju čistim. Dobrovoljno vatrogasno društvo iz Bajmoka proslavilo je u subotu 115 godina postojanja. Proslavu povodom godišnjice uveličala su dva lepa događaja. Vatrogasno društvo iz mađarskog grada Bačalmaša poklonilo im je vatrogasno vozilo, a predstavljena je i nova zgrada vatrogasnog društva finansirana sredstvima Pokrajinskog fonda za kapitalna ulaganja u vrednosti od 3 miliona dinara. Dobrovoljno vatrogasno društvo iz Bajmoka spada u jedno od onih sa najdužom tradicijom u Srbiji. Poklonom koji su dobili od vatrogasnog društva iz mađarskog Bačalmaša, njihov vozni park povećao se na 3 vozila. Novo vozilo opremljeno je mnogo savremenijom opremom od one koje su posjedovali, što će im po njihovim rečima puno pomoći u daljem radu. Pokrivamo tu ceo region, znači mi smo najjači ovom, pa pokrivamo nekad moram i za Tavankut, i za Šantić, i za Pačir, nekad se i to desi, pa onda, onda od jedan put na dva vatra ne možemo da izlazimo i to nam jako važno bilo da poslije dugogodišnjeg prijateljstva smo uspjeli da dobijemo ovaj vatrogasni kamion. Prošle godine Pokrajinski fond za kapitalne investicije odobrio im je sredstva za izgradnju novog objekta koji je predviđen za smeštaj kapaciteta, servisiranje vozila i kancelarije. Izgradnja ovog objekta počela je u proljeće ove godine. Pokrajina je učestvovala u sufinansiranju adaptacije vatrogasnog društva u Bajmoku, otprilike sa 3 miliona dinara, i smatram kako smo sad obilazili zgradu, ma još toliko treba. Dakle, mi smo obećali, i ne samo da obećali, nego smo i potvrdili da ćemo obezbediti sredstva da bude završena, u kompletu renovirana ova zgrada koja je veoma značajna. U narednih 10 dana očekuje se još milion dinara, čime bi trebalo da bude završena prva faza izgradnje ovog objekta. Sredstvima dobrovoljnog društva iz Bajmoka renoviran je već postojeći objekat, a njegovi članovi uzeli su veliko učešće u adaptaciji svojim radom. Zaista je pomoć jednom takvom društvu koja
pripomaže našim sugrađanima u najtežim situacijama i mislim da je to zaista jedan lep primjer koji bi trebali drugi da slede, da pokušavamo da zajednički sarađujemo i na taj način da osnažujemo te zajednice ili ta društva koja direktno pomažu građanima da ne dođe do najgoreg. Na 115 godina svog postojanja dobrovoljno vatrogasno društvo iz Bajmoka broji 118 članova, od kojih su 30 žene. Jabuka ili limun naziv je akcije koju su organizovali Ministarstvo unutrašnjih poslova i Delta Generali osiguranje. Cilj akcije jeste da se učenici osnovnih škola edukuju o pravilima ponašanja u saobraćaju, kao i da se poveća svest vozača o važnosti poštovanja propisa kao prevencije saobraćajnih nesreća. Ova akcija organizuje se u 41 gradu u Srbiji, između ostalog i u Subotici. Ova akcija se organizuje po drugi put u Subotici, a učenici osnovne škole Sečenje Ištvan zajedno sa saobraćajnom policijom u toku prepodneva učestvovali su u regulisanju saobraćaja kod pružnog prelaza na Kelebiškom putu. Akcija se održava u dva dela. U prvom delu policijski službenici saobraćajne policijske ispostave održali su prigodno predavanje o saobraćaju na srpskom i na mađarskom jeziku, a u drugom delu, kao što vidite, sa našim mladim drugarima izašli smo na ovaj punkt gde policijski službenici zaustavljaju vozila i vozači koji su ispravni, znači koji poštuju saobraćajne propise, od naših drugara dobijaju jabuku i prigodnu plaketu, a oni koji su neispravni, znači ili koji su učinili neki od prekršaja, dobiju limun i odgovarajuću plaketu za to. Vozači koje je saobraćajna policija zaustavila kažu da podržavaju ovu akciju i da je korisna kako za decu, tako i za same vozače. Pa mislim da je nešto jako dobro. Mislim da je odlično za ovu decu da nauče nešto o saobraćaju i pozdravljam to. Akcija je odlična, ja mislim da je to super uspjelo. Trebalo je više puta to da se radi, pošto ljudi apsolutno ne poštuju saobraćaj, nikakve znake, tako da mislim da je okej, sasvim akcija. Akcija Jabuka ili limun biće realizovana od 5. do 9. oktobra, gdje će biti obuhvaćeno dvostruko više škola i gradova u odnosu na prošlu godinu. U akciji će učestvovati preko 5000 učenika petih razreda iz 46 osnovnih škola u Srbiji. Nažalost, svake godine veliki broj dece strada u saobraćajnim nesrećama. Deca su najugroženija kategorija u saobraćaju. Tako da ovom akcijom želimo da utičemo na svest vozača. Ideja je da se vozačima koji ne poštuju propise dodeli limun zbog kiselog ukusa ustima, a savesni vozači dobijaju jabuku. I tamo kada je naša ekipa htjela da ode sa mesta do događanja, iznenađena kako su svi primereni vozači dobili jabuke, saobraćajna policija je zaustavila jednog neprimerenog vozača, ali na njegovu sreću on je ovoga puta dobio samo limun. Za Infoblok, Srđan Olman. U proteklih nedjelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodile su se 24 saobraćajne nezgode u kojima je jedno lice zadobilo teške telesne povrede, a 7 lica je lakše povređeno, dok je 16 saobraćajnih nezgoda za posljedicu imalo samo materijalnu štetu. U toku navedenog perioda sprovedena je centralna akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju. Tom prilikom podneto je 29 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka, naplaćena 91 mandatna kazna i izdato 39 obaveštenja. Sankcionisano je 67 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa i 12 prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola. Kontrolisano je 454 vozila različitih kategorija. U navedenom periodu vatrogasna jedinica intervenisala je u 32 navrata. Zbog planiranog preventivnog ispiranja vodovodne mreže, od danas do 9. oktobra dolazit će do smanjenog pritiska i zamućenja vode u naselju Palić, i to uglavnom u prepodnevnim i noćnim časovima, saopštili su iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. A zbog radova, sutra struje neće biti od 9 do 11 časova na ulazu za male pijace na Bolmanskom putu i na salašima na kraju Bolmanskog puta sa okolinom. Od 8 do 10 časova u Subotici u delu ulice Kiš Ferenca između Alekse Dundića i Baniske u Kostolanji Dežaja. Dok će od 8.30 do 10.30 bez struje biti potrošači u Donjem Tavankutu u Progonu, a od 11.30 do 13 časova u Gornjem Tavankutu na Skenderevu. Sinoć je u Subotičkoj hali sportova održan koncert grupe Indeksi i prijatelji, koji je okupio preko 3000 posetilaca i do posljednjeg mesta ispunio naš najveći koncertni objekat. Nezaboravni hitovi grupe Indeksi i njihovih prijatelja ovom muzičkom događaju dali su epitet koncertnog spektakla godine u Subotici. Grupa Indeksi sa svojim prijateljima priredili su sinoć jedan od najpotpunijih muzičkih događaja održanih u Subotici.
pevačka imena i renomirani kompozitori i muzičari, zajedno sa članovima originalne postave grupe Indeksi, nizali su hitove ovog kultnog muzičkog sastava, čim se stekao utisak da smo prisustvovali večeri kolaža hit pesama, koje su obeležile jedno vreme koje je u isto vreme daleko iza nas i u našoj neposrednoj sadašnjosti. Svoje oduševljenje nisu krili sjajni pevači i prijatelji grupe Indeksi, kako samim prisustvom među plejadom najvećih pevačkih imena ovih prostora, tako i gradom Subotica. Ovo je najbolje, najsrčanije, najmuzikalnije, najbolje odsvirano nešto što se događa na pozornicama. I drago mi je da to večeras u Subotici, jer ovo je stvarno najljepši grad u kome smo bili. Da. I zašto ne bi Subotičani... Inače, slovo je i za rokerski kraj i cijeli ovaj dio Vojvodine i tekako poznat po rokerskoj duši, tako da mislim da tu Indeksi i ova priča definitivno i tekako najlakše se uklopila. Je jako teško pjevati pjesme Indeksa gdje je Davorin ostavio neki poseban trag, jednostavno utisnuo je žig tim pjesmama. Muzika grupe Indeksi traje od 1962. godine pa do danas, a uspjeh projekta i entuzijazam sadašnjih legendarnih pevača koji su u njemu učestvovali jeste samo po sebi obećanje da će se ova neobična i kulturološki značajna muzička magija nastaviti i u budućnosti, jer su hitovi legendarne grupe Indeksi sinonim prošlosti ovih prostora koja traje i tako predstavlja i našu sadašnjost, a i budućnost. To su pjesme koje traju. To već postaje klasika naše glazbe i jedan od rijetkih bendova koji je totalno pomirio i kritiku i publiku. Eto, to je to. Ono neko vrijeme koje je davno iza nas, pa smo malo zaljubljeni u to vrijeme i u tu muziku koja je ostavila dubok trag u svima nama, toga moramo biti svjesni, vjerovatno smo toga svjesni i zato smo svi tu i svi su se odazvali da uz veliko poštovanje budu dio ove priče. Majko, da me vidiš, imam Indeks. Položio si. Ove su pisma nastale preko 30 godina, a dan danas to odlično zvuči. Oni su prije 30 godina imali produkcije, aranžmane koje dan danas neki bendovi nemaju. Koncert grupe Indeksi i prijatelji ostaće upamćen po bujici emocija njihovih hitova i po plejadi sjajnih pevača koji dele jednu binu. A skup ovako sjajnih zvezda možda i nećemo imati prilike više da vidimo. Odbojkaši Spartaka plasirali su se u finale kupa na teritoriji Vojvodine. U polufinalu igrači Spartaka pobedili su sa 3:0 ekipu Sloven iz Rume. U borbi za prvaka igrači Gorana Ilića igraće sa ekipom Bavaništa. Ostali sportski klubovi imali su zapažene rezultate. Rukometaši Spartak Vojput u derbiju druge savezne lige pobedili su ekipu Inđije rezultatom 30-24. Stvarno sjajna predstava. Utakmica je bila prava, ono, kao u Superligi da sigralo, toliko sigralo borbeno, toliko sigralo kvalitetan rukomet. Ja mislim da je publika uživala. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode igrali su 1-1 sa Beogradskim Partizanom u 7. kolu Jelena Superlige. Domaći igrači poveli su 1-0, strelec je bio Marko Mirić. Gosti iz Beograda izjednačili su na isteku 35. minuta. Igrali smo dosta sporo, dosta tromo. Kažem, mi znamo te subjektivne razloge, odnosno objektivne razloge kod nas koji su, međutim, to ostaje za nas za slačionicu. Čestitao bih Spartaku, zaista su se borili fenomenalno, organizovano, bili opasni iz kontranapada, a nama ostaje da u pauzu iskoristimo, da se dobro odmorimo i da u nastavku prvenstva pružimo mnogo, mnogo bolje partije. Zaista moram čestitam svojim igračima, jer evo, posle utakmice protiv Čukaričkog pokazali su da i pobjede u Beogradu, pokazali su da to nije bilo slučajnost, da imaju jedan karakter i da je to jedna ekipa koja polako stasava i polako dolazi. Košarkaši Spartaka pobedom su počeli takmičenje u okviru Prve Srpske lige. Igrači Blagoja Ivića pobedili su ekipu Duge iz Novog Sada rezultatom 82-75.
rukometašice Spartaka poražene su u Gornjem Milanovcu u drugom kolu Prve savezne lige. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u drugom kolu Prve savezne lige pobedile su sastav Požarevca rezultatom 2:1. Meteorolozi za sutra najavljuju vreme slično današnjem. Evo detalje. Meteorolozi za sutra prepodne predviđaju umereno oblačno vreme, popodne pretežno sunčano. Duvaće slab zapadni vetar. Minimalna temperatura će iznositi 11, a maksimalna dnevna 23 stepena. Povoljne biometeorološke prilike će usloviti smanjenje tegoba hroničnih bolesnika i doprineti dobrom raspoloženju i zdravih i obolelih. Meteoropatske reakcije se ne očekuju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Tržište poljoprivrednih kredita u Srbiji je nerazvijeno u odnosu na zemlje regiona i Evropsku uniju i to zbog nesigurnosti kod potencijalnih klijenata i banaka. Učitelji u 172 zemlje sveta proslavljaju svoj dan. U Srbiji je glavni problem višak zaposlenih u prosveti. Nakon 50 godina divlja deponija u naselju Novi Žednik je očišćena. Grad za ovu namenu izdvojio 100.000 dinara. Koncert Indeksa i prijatelja sinoć u hali sportova okupio preko 3.000 Subotičana. Gledali ste Infoblok u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno veče uz naš program.